Naša tema u nastavku je turizam i turistička sezona. Govorimo ovih dana o tome. Juče smo, odnosno prekjuče, bili u Budvi, juče na Žabljaku. Čuli smo tad da u Budvi ima oko 4.500 gostiju. Na Žabljaku kažu, jeli, sezona nikad, nikad gora, ali se nadaju s obzirom da imaju svega jedan, odnosno, kako oni kažu, nije taj jedan sa Žabljaka, slučaj novog koronavirusa i pozivaju ljude da dođu, da uživaju u prirodi i svemu onome što nudi, jeli, ovaj grad. Sa nama je jutro državni sekretar MORT-a, Damir Davidović. Dobro jutro i dobro nam došli. Dobro jutro i hvala vam na pozivu. Evo, više puta smo pričali unazad, jeli, i mjesec, dva o turističkoj sezoni. Šta možemo sad da kažemo nakon ovih rezultata juče, gospodine Davidović? Mislim, rezultata broja oboljelih kod nas. Pa, nažalost, desilo se ono čega smo se svi plašili da će da se desi, na šta smo upozoravali. Bili ste svjedoci da smo i ovdje više puta razgovarali na temu i na svaki drugi način i u drugim javnim sredstvima informisanja, da je potrebno da se očuva disciplina, da smo imali jedan rezultat koji je bio dobar, koji nas je diferencirao na turističkoj mapi Evrope i svijeta, realno govoreći. Međutim, nedostatak discipline je doveo do toga da vidjeli ste podatke koji su objavljeni juče, tako da je sad zaista situacija značajno komplikovanija. Tako da vidjet ćemo kako će se situacija razvijati. Mi se nadamo u MORT-u da, ako smo sada naučili lekciju da narednih 14 dana, pošto smo svjedoci da se ovo dešava u 14-dnevnim ciklusima i da su ovo rezultati od prije par dana, da možemo do kraja mjeseca doći u situaciju da se stanje stabilizuje, da te brojke budu značajno manje. Sama najava tih značajno manjih brojki, imajući u vidu da je došlo do eskalacije na jednom značajnom broju tržišta, bi sigurno stvorila novo interesovanje. Prema nama, jer interesovanje postoji. Vidjeli ste da je u sred ove situacije su počeli da lete jednom dnevno avioni iz Bjelorusije koji su potpunosti puni. Imamo interesovanje iz drugih država, ono ne jenjava, međutim jednostavno epidemiološka situacija opredjeljuje kada će i da li će to da krene. Neke aviokompanije su i otkazale leto, evo? Jesu, naravno. Da. Od juče nismo ni na listi, jeli, poželjnih zemalja za putovanje, tako da i to će nekako imati svoj uticaj. Pa ne, ali da vam kažem, i ta lista je bila izuzetno značajna. Sama činjenica da je Evropska komisija prepoznala samo onaj napor koji smo, prvo, zdravstvene institucije, da se mi kao građani uložili u tom periodu od marta do kraja juna mjeseca, da zaista stanje kod nas bude kvalitetno i dobro. I to je bilo jedno značajno priznanje za nas. Znate da je na toj listi bilo 15 država samo. Međutim, i tu smo imali situaciju da jednostavno, to je preporuka, određene države su zadržale bilateralno pravo da djeluju, da dozvoljavaju ili ne dozvoljavaju dolazak svojih građana, jer ono što se često uzimalo kao pitanje je da li one dozvoljavaju našim građanima ili ne. One dozvoljavaju svojim građanima da putuju. Međutim, velika je razlika da li će građani putovati u situaciji kada ih čeka 14 dana samo izolacije ili ne, jer niko od nas ne bi otišao na odmor u toj situaciji. Tu se između zemalja Evropske unije javilo jedna situacija gdje je svako pokušao da štiti svoje tržište, gdje su se ljudi orijentisali države na domaći turizam, da pokušaju da izvuku što više tih primjera. Je mnogo posebno u mnogo ljudnim državama. Tako da jednostavno je to bila jedna niz faktora koji su uticali na tu priču. Međutim, ono što je presudan faktor za ovu situaciju o kojoj govorimo danas svakako jeste epidemiološka situacija kod nas. I opet apelujem, vjerujem da svi apelujemo na građane da se pridržavaju tih jednostavnih mjera i da pokušamo što skorijem roku da spustimo te brojke i da samim tim ponovo pokrenemo ozbiljniji turistički promet. Jer kao što sam rekao, zaista interesovanje. Pomenuli ste da su neke aviokompanije otkazale letove, to je istina zbog ove situacije. Ima ih mnogih iz nekih država koje jedva čekaju da krenu. Kad to kažemo, ja se svaki put ogradim i mada mislim da je to više svima jasno. Da kad kažemo da jedva čekaju da krenu, da opet ne govorimo o onoj prošlogodišnjoj situaciji, nego u odnosu na ovu situaciju, da to bude značajno bolje. Mi radimo sve što možemo da to interesovanje održimo, ali jednostavno, kao što smo u prvoj fazi svi kao građani dali svoj doprinos, jako je važno da ga damo i sad. Da se strpimo tih 15 dana, jer samim tim otvaramo avgust, september, oktobar za potencijalnu sezonu. Ovih dana pričali smo i sa ugostiteljima i na sjeveru i na jugu.
kažu otvorili smo, ali ne znamo šta će biti, nikako ćemo platiti radnike, neki imaju radnike koji rade jel, po 20-30 godina, kod njih situacija je neizvjesna. Kad smo kod hotela, oni su se okrenuli domaćem gostu, odnosno imamo brojne akcije jel, u crnogorskim hotelima. Neki su otvoreni, neki nisu. Koliko ih nije otvorilo svoje vrata? Pa ja sam upravo sa vašom koleginicom razgovarao o tome u prošli petak, znači oko 45 do 50% hotela je otvoreno kada gledamo po broju kreveta jer su generalno otvoreni veći hoteli. U principu sistemi koji su u najvećem broju slučajeva i radili 12 mjeseci i gdje je veoma komplikovana procedura da se stvari zaustave pa da se pokrenu. Tako kada gledamo po broju kreveta, taj broj je veći. A ugostiteljstvo jednostavno pomenuli ste i hoteli su dali značajne akcije u prethodnom periodu. Uticaj naših domaćih turista, naših građana, kada govorimo o turizmu, on se uvijek kretao negdje do 4%, kada govorimo o noćenju. Uh-huh. Međutim, njihov uticaj na sektoru ugostiteljstva je značajno veći. E sad, naravno, imajući u vidu da je Crna Gora prošle godine imala 2,64 miliona turista, što će reći da je na jednog našeg potrošača u nekom periodu dolazilo preko 4 turista, svakako i da je ta ugostiteljska ponuda i na primorju i na sjeveru kalibrirana nam, kao što je i trgovina, kao što su mnoge druge oblasti, kalibrirana nam je na značajno veći broj potrošača. Tako da će biti izazovna godina, ali opet se vraćamo na početak priče, znači situaciju niko od nas nije izazvao, jednostavno ono što svi možemo zajednički da uradimo i to nezavisno od toga jesmo li građani, administrativni radnici, ugostitelji i građevinski radnici, jednostavno moramo da se pridržavamo pravila. I to, ako ovo nam je pokazalo šta se desilo u 14 dana kada se nismo pridržavali pravila. Isto to pozitivno može da se desi u narednih 14 ili 20 dana ako se budemo pridržavali pravila. I samim tim otvaramo sebi 2 ili 3 mjeseca sezone gdje možemo da napravimo priču. Jer isto kao što mi čekamo turiste, tako i mnogi ljudi koji su željeli da putuju, koji su planirali svoje odmore nakon svega što se izdešavalo početkom ove godine i oni jedva čekaju da krenu. Imamo situacije da ljudi koji su došli u Crnu Goru na nedjelju dana ili na 10 dana ostali su po nekoliko mjeseci u ovoj situaciji, osjećali su se ovdje potpuno udobno. Tako da ponovo mislim da ne možemo dovoljno puta da apelujemo da se držimo tu distancu, da peremo ruke, da dezinfikujemo, da vodimo računa, da nosimo masku. Da. Pričali smo ovdje u studiju sa vašom koleginicom i o tim mjerama koje moramo sprovoditi da bi naši gosti, ali svi oni koji dođu, bili zdravi, ostali zdravi i otišli kući zdravi. Koliko ste tu u komunikaciji izdavaocima privatnog smještaja i hotelijerima? Da li su ovi turisti, koliko toliko ih je dobro? Imate li te podatke? Pa mi do sad nismo imali, i govorili smo o tome ranije, u sektoru ugostiteljstva je bilo izazova. Po hotelima s informacijama koje mi raspolažemo zaista nema izazova, niti smo imali jednu pritužbu na privatni smještaj. Naravno, mnogo je manja izloženost privatnog smještaja u ovoj situaciji nego što je to bio slučaj ranije. Ali vraćamo se stalno na isto, ponavljamo se. Ako nismo naučili lekciju od 1. jula do 14. jula, do juče, gdje smo došli do preko 200 slučajeva, onda i privatni izdavaoci smještaja i hotelijeri i ugostitelji zaista moraju da razumiju da vode račun. Ono što je važno, ja sam i to govorio, da i mi kao građani, ako vidimo da u određenom ugostiteljskom objektu, kakav god to bio ugostiteljski objekat i gdje god se nalazi, se ne poštuju pravila. Zašto izlažemo sebe riziku da sjednemo za stok za koji smo vidjeli da nije dezinfikovan kad je neko ustao i samim tim doprinosimo neodgovornom ponašanju? Kakve su vaše informacije, što kažu hotelijeri? Da li će sa ovim popustima za domaće turiste i sa tim akcijama nastaviti u avgustu mjesecu, s obzirom da su ovo sve neke julske akcije? Pa ovo su julske akcije, vi znate da jul nije bio tipično mjesec akcija, ali jednostavno i hotelije... Naročito ne od 15. jula, evo danas je sreće, mi bi pričali o početku špica sezone. Pa komentarisali smo prije nego što je počela emisija da smo prošle godine vodili raspravu kakva je sezona u julu mjesecu. Ja vjerujem da će naši hotelijeri su pokazali da umiju da se prilagode situaciji, da su apsolutno svjesni izazova, tako da vjerujem da ja bih volio da svi zajedno dođemo u situaciju da potreba za tim akcijama bude što manja, jer bi to značilo mnogo veće prihode i za državu i za hotelijeri i za ukupnu crnogorsku privredu, ali vjerujem da će se oni ponašati u skladu sa
tržišnom situacijom. Bili smo svi svjedoci da su zaista dali izuzetno povoljne uslove sad za ove praznike, ova 3 ili 4 dana, po informacijama koje imamo da su svi ti objekti bili značajno popunjeni od strane naših domaćih gostiju. Tako da evo, nastavit ćemo da pratimo situaciju. Znate, što je još interesantno, znači u drugoj polovini jula vi znate da u Crnoj Gori generalno nije sezona godišnjih odmora. Tako da i to nešto što može da utiče. Tako da vjerovatno će i u avgustu mjesecu, siguran sam, biti značajnih prilika i za domaće goste da ljetuju po mnogo povoljnijim uslovima, koji ne samo što su niže cijene, nego vidjeli ste da su gotovo svi dali mogućnost ljetovanja i na rate, da su se uključile neke banke. Sa upravom za dijasporu smo pokrenuli priču sa gospodinom Mitrovićem, sa Privrednom komorom, gospodinom Jovovićem i naravno Nacionalna turistička organizacija Montenegro Airlines, stvaranje posebnih ponuda za našu dijasporu koji žele da dođu u Crnu Goru, da se i tim kanalima promovišu sve naše primorje i sjever Crne Gore, tako da jednostavno da pokušamo da uradimo sve što je do nas. Da li imate možda podatak, jeste li pričali, jeste da je to, evo, danas je prvi radni dan nakon praznika, ali kako su protekli ovi praznici na našem primorju kada je riječ o domaćim gostima, koliko ih je bilo? Nemamo tačan podatak koliko ih je bilo. Ja sam vidio i za vikend u javnosti da su se pominjale neke brojke. To su brojke od petka ujutru. Znači u petak ujutro prije nego što su naši sugrađani pošli u petak popodne na primorje na sve ove aranžmane koje smo pominjali malo prije, ta brojka je bila oko 11.200 gostiju. Ja vjerujem da je ona značajno bila veća za ove vrijeme ovih praznika. Ne bih se iznenadio da je i 2 i 3 puta bila veća, imajući u vidu koliko sam čuo, posebno kada se radi o velikim hotelima, kakav je bio stepen popunjenosti, ali naravno sve te brojke su javne, čim budu obrađene, mi ćemo ih prezentovati javnosti. I evo, šta možemo mi u avgustu ako bi situacija sa virusom bila bolja da očekujemo? Ako ne bi bila bolja, ne znam, onda ne znam nigdje. Da vam kažem, stvari vrlo jednostavne. Ako se situacija sa virusom bude bolja, ako mi uspijemo u narednih 14 dana da spustimo ove brojke, ako uspijemo da se vratimo svi zajedno, jer to ne može da uradi, ni hotelijeri to ne može da uradi, ni ministarstvo to ne mogu da urade, ni predstavnici medija, to moramo da uradimo svi zajedno. Ako uspijemo da spustimo te brojke, ako se vratimo na listu preporuka, ako ne dođemo u situaciju da se granice zatvaraju, mislim da možemo da se nadamo jednom avgustu koji s današnje perspektive 15. jula izgleda mnogo bolje nego što je sadašnja situacija. Ono što je jako važno u tom trenutku, ako svi zajednički u kontinuitetu to budemo radili, vjerujem da se možemo nadati jednom solidnom septembru i oktobru mjesecu. Ali jednostavno doprinos apsolutno moraju da daju svi. Jer kažem, interesovanja ima. Interesovanje nije stalo ni sa zapadnih emitivnih tržišta kada govorimo o tom. Imamo veliko interesovanje iz istočnih zemalja. Imamo interesovanje iz Rusije također da se krene što prije. Iz regiona, da ne pominjem, region, kao što znate, ima također snažan epidemiološki talas, kao što je, nažalost, situacija i kod nas. Znači, sama situacija i smirivanje kod njih apsolutno bi stvorila značajnu ponudu. I to bi se, vjerujem, nadproporcionalno odrazilo u odnosu na sadašnje očekivanje. Iz prostog razloga što znate da čitav region i ta istočna tržišta tradicionalno kod nas dolaze u julu i avgustu mjesecu. Tako da, epidemiološka situacija je ključ i ovim putem još jednom pozivam, vjerujem, zajednički sve da se pridržavaju tih pravila koja su jednostavna, jer ona jesu jednostavna, ali šteta koju donose njihovo nepridržavanje, kao što vidimo, je izuzetno velika. I to je šteta za sve. Nade ima, ali ta lična odgovornost, jutro smo pričali o tome, bit će ključna. Pa ono što je, ja mislim, i potpredsjednik vlade juče izjavi rekao, i ekonomija čuva zdravlje. Veći budžetski prihodi, jednostavno stvara se uslovi za čuvanje javnog zdravlja. Tako da, svi smo od početka bili svjesni da će da bude teško, ali ovo su jednostavna pravila. Njihovo nepridržavanje vidimo koliko nas košta. Prošle godine, jul mjesec, vi znate koliki su prihodi bili. Bili su prihodi 280 miliona eura. Znači, zbog toga što smo do ove godine ne bi bili takvi prihodi, ali bi sigurno bili u značajnoj mjeri iznad 50% toga da smo prvi jul sačekali u jednoj situaciji kakvu smo imali i da nije došlo do ove eskalacije. Znači, zbog toga što se ne držimo određene discipline, gubitak svih nas, to nije gubitak hotelijera, to nije gubitak ministarstva, budžeta, medija, to je gubitak nas kao ekonomije, svakog građanina ove države. U slučaju da ne budemo odgovorni, odnosno da ovo što ste sad pričali se ne ostvari, pa ne budemo imali ni taj septembar, ni oktobar, kako će ljudi koji se bave turizmom da prežive?
Pa vi znate da je u pripremi treći set mjera, bilo je mnogo priča oko toga kada će da bude usvojen. Jeste li jutros možemo? Nema ga još. Pa nema ga još, ali mislim da ćemo se negdje složiti, Bojana, da je mnogo važnije od toga koji će da bude datum, imajući u vidu šta se desilo sa prvim i sa drugim setom mjera, da je intervencijom vlade i drugi set mjera prodržan i za jun mjesec. Znači, mi nemamo situaciju da je kraj maja jednostavno privreda koja je ugrožena, ostavljena i zaboravljena od strane vlade. Ne, vlada je reagovala interventno za one sektore za koje su bili, koji se smatra i dalje da su ugroženi i nastavljaju da budu ugroženi. Međutim, jednostavno, priroda ovih mjera nije više sanaciona, jeste sanaciona u jednoj manjoj mjeri. Suština je da odgovorimo na ove izazove i ona je razvojna. Znači, da se sačuva supstanca, da se sačeka naredna turistička sezona, da se onima koji su kreditno opterećeni pomogne, da se vide koji novi modeli u crnogorskom turizmu koje treba primijeniti, na što treba staviti naglasak da bismo probali što prije da se vratimo na one rezultate koje smo imali 2019. godine. Hvala vam mnogo što ste jutros bili naš gost. Hvala i vam.